signal za uzbunu, stiglo naređenje, više od 100 ruskih aviona poletelo sa vojnih aerodroma. Šta se to dešava? Više od 100 aviona je poletelo u okviru vežbi izbegavanja vazdušnog napada uslovnog protivnika i usmeravanja na druge operativne aerodrome u Južnom vojnom okrugu, prenosi portal Zvezda. Manevre su izvele posade operativno, taktičke, jurišne i vojne vazduhoplovne jedinice 4. armije protiv vazduhoplovne odbrane. Nakon signala za uzbunu eskadrile lovaca su 30 SM ISU, 27 bombardera su 34 ISU, 24 jurišnih aviona su 25 SM i helikoptera Mi 35 Mi 8 AMTŠ Mi 28 NIK, 52 su se grupisali na aerodromima. Poletelo je ukupno 100 letelica. Takođe su i inženjersko, tehničke jedinice ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Južnog vojnog okruga pripremile tehniku za vežbe u borbi sa raketnim naoružanjem. U vežbama učestvuju jedinice Južnog vojnog okruga, kao i jedinice vojnih baza stacionirane u Abhaziji, Jermeniji, Južnoj Osetiji i deo snaga Crnomorske flote i Kaspijske flotile. Tokom vežbi na moru vojnici će sprovesti akcije u vodama Crnog i Kaspijskog mora. Na vežbama na 25 poligona će učestvovati oko 8000 vojnika i oko 350 jedinica naoružanja i vojne tehnike. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.